Političke i vjerske elite u Sarajevu ne podržavaju raščišćavanje vehabijskih zajednica u Bosni i Hercegovini, već žele postojanje tih mikrodržavica iz kojih će biti planirano nasilje i terorističke akcije, kao što je već viđeno u Bosni i Hercegovini, izjavio je član ekspertskog tima Jugoistočne Evrope za borbu protiv terorizma i organizovanog kriminala Dževad Galijašević. U akciji Svjetlost u Gornjoj Maoči potvrđeno je da policija ne može sama štititi zakon i ustavni poredak zemlje, smatra Galijašević. Uvjeren je da su informacije o ovoj akciji procurile u javnost iz političkog vrha u Sarajevu i islamske zajednice, koja je, kaže, otvoreno stala na stranu vehabija. Sarajevska džamija Kralja Fahda najjači je centar vehabizma i selefizma u kojem se fabrikuju budući teroristi i u kojoj se bošnjačka omladina truje mržnjom prema Srbima i Hrvatima, ističe Galijašević.